Croatian Sensation presents Lana Jurcevic live 19.10.2012 München Villa Flora u sklopu prvog glazbenog casting showa za dijasporu Croatian Sensation. Nastupit će Lana Jurcevic live, koja je u sastavu žirija, a ujedino će nam promovirati svoj novi album i hit single Zašto volim loše dečke. Croatian Sensation 19.10.2012. München Villa Flora Lana Jurcevic live. Za ostali glazben dio pobrinut će se DJ Don Deluxe i Eto Live Band, medijski pokrovitelji RS Design and Marketing, Sole Music, Tulum 69 Event, Hrvatski community portal Vidimo se.net, Artizana Film i Crolife Radio. Croatian Sensation.